Predlog da proslavljeni košarkaški trener Svetislav Pešić bude promovisan u počasnog doktora Univerziteta u Nišu dalo je Naučno-nastavno veće Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja u Nišu, kao priznanje za njegov izuzetan doprinos razvoju i afirmaciji sporta. Pešić se zahvalio univerzitetu istakavši da mu je ova titula posebno draga. Izabran sam za počasnog doktora Naučno-nastavnog veća u Nišu, od 25 izuzetnih pojedinaca iz različitih oblasti. Ono što mi je posebno drago jeste da sam ja prvi laureat koji dolazi iz sveta sporta. Ne samo na ovom, već i na svim ostalim državnim univerzitetima. Zbog te činjenice sam posebno ponosan, ali to govori i o otvorenosti univerziteta u Nišu. Pešić je istakao da je srpska košarka postigla fantastične sportske rezultate, bila je svetski i evropski prvak, kao i olimpijski šampion. Srpska košarka je iznedrila stotine košarkaša svetske klase i trenera koji su unapredili svetsku košarku. Počasni doktorat Svetislavu Pešiću uručio je rektor univerziteta Dragan Antić. Promovišem istaknutog košarkaškog trenera gospodina Svetislava Pešića u počasnom doktora univerziteta u Nišu. Molim prisutne da ustane. Na svečanoj promociji proslavljenog trenera Svetislava Pešića pojavili su se i košarkaši Stefan Jović i Boriša Simanić.